السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Huzur kaže, ashabe u kojima ću ja danas spomenuti je, ja mislim Bilal da je rekao, njegova majka Omeira bin Mutalib, da Allah bude zadovoljan sa njom, bila je tetka po majci časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome ona je bila vrlo bliska rodica, prva rodica časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak prije nego što je časni poslanik otišao, ona je vrlo rano prihvatila islam. To je ovo mjesto gdje koji Huzur pomenuo pre nego što je poslanik otišao tamo, zove se, izvinjam se, nisam čula ime, ali to je sada prebivalište gdje sada muslimani također idu i okupljaju se. To je mjesto bilo malo izvan Mekke. Oni bi išli tamo da uče o religiji, o ibadetu i to je bio centar za ovu svrhu. Kao rezultat, što je ovo bilo dobro poznato, također postalo poznato kao Darul Salam 3 godine neprestalno. Ovo je bio centar za muslimane u Meki. Oni bi vrlo tiho i privatno činili ibadet i okupljali sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu prihvatio islam, oni su to više otvoreno činili, dakle okupljali se na ovom mjestu. Hazreti Omer, spomenuo u hadisu, je bio zadnja osoba koja je prihvatila islam u ovom centru. Znači, izvinjam se, na početku sam mislila da je Hazret Bilal, a nije nego Hazreti Omer. Prije nego što je ovo postao centar, ovo mjesto, Hazret Abdullah bin Džoš, znači o Hazreti Džoš, Huzur će govor danas. Spomenuto u hadisu da su Kurejši, idolopoklonici od svoje okrutnosti, nisu govorili s njim, bili su ljuti. Hazreti Abu Amen Abdullah, njegov braća i sestre Zainab bin Džaš, Hazret Ummi Habiba i Hazret Amina, 2 puta su sa njima iselili u Habšu, što je sada Abesinija ili Etiopija. Njegov brat Abedullah,
otišao je u Habšu i postao kršćanin. I tamo je umro u stanju kršćanstva, da je bio kršćanin. Ostao je kršćanin. Dok Hazreti Ummi Habiba je bila tamo. Prije iseljavanja u Medinu, ona je došla u Mekiju i otamo otišla na Gen Erem. Svi su tamo ljudi ušli u okrilje islama, prihvatili islam. Skupa s njima ona je stigla u Medinu. Tako da je na ovaj način cijela Meka je bila bez njegovih sljedbenika i mnoga mjesta koja su ostavljena iza bila su preuzeta. Ovo je isto stanje mnogih ljudi u Pakistanu danas. Oni su ispraznili sve svoje kuće da bi iselili. Kad je on bio u Neđaš, bin Reab je iselio iz Mekije. Ebu Safijan bin Har prodao je svoju kuću Amr bin Akremi. Kad je Hazret Abdullah bin Džaš saznao da je njegova kuća prodana, on je to spomenuo časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Na ovo je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: o Abdullah, zar nisi zadovoljan činjenicom da je Allah dželešanuhu umjesto toga tebi džehennem? Abdullah bin Džaš je rekao: o Allahu poslaniče, jeste, zaista, ja sam zadovoljan ovom činjenicom. Tako da je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: zato ove kuće koje ste ostavili iza, vi ćete dobiti džennet umjesto njih i dobit ćete palate na ahiretu. Biće za vas pripremljeno. Hazret Abdullah bin Džaš je poslan sa delegacijom ili u ekspediciju u Valiju Nehle. Ovo je spomenuto u knjizi Historije. Jedan dan časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je klanjao iša namaz, jaciju namaz, i rekao Hazreti Abdullah bin Džašu: doći će jutro kad ću morati da te pošaljem negdje sa oružjem. Kad je časni poslanik klanjao fadžr sabah namaz, dan poslije toga, skupa sa svojim lukom i strelom, on je čekao na Abdullah bin Džaš. Časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pozvao je Ubej bin Kab i dao mu nalog da napiše pismo. Kad je pismo bilo napisano, Hazret Abdullah bin Džaš je pozvan i dato mu je ovo pismo. On je rekao: ja tebe određujem vođom ove delegacije. Zapravo, činjenica je da u historiji spomenuto da je prije ovoga časni poslanik odredio Abejda bin Harisu. Međutim, kad je Abdullah bin Džaš otišao časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i kraja proplakao je, časni poslanik je poslao Abdullah bin Džaš umjesto njega. Abdullah bin Džaš, kad je bio poslan, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dao mu je titul Amirul Mu'minin. Ovo je spomenuto u knjizi Historiji. Slično tome, Abdullah bin Džaš je prvi blagoslovljeni ashab kojim je data ovo ime Amirul Mu'minin među ranim muslimanima, to jest da je on komandir vjernika. Vezano za ovaj ajet časnog Kur'ana, Hazret Allah dželešanuhu mu je dao
uvjerenje o svom, da je zadovoljan s njim ovim riječima, prevodom ovog ajeta iz Korana u skladu. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio iz Mekke u Medinu, nije se smanjila neprijateljstvo ljudi Mekke, nego su prijetili ljudima Medini, rekli mu, zato što ste vi uvjerili ljude da prime islam, samo jedan put je za vas ostao, a to je da ih sve uklonite iz Medine. Inače mi se kunemo i ćemo se zakljeti da ćemo zauzeti Medinu i ubit ćemo ih sviju ili zarobiti. Međutim, oni nisu bili zadovoljni prijetnjom, nego nisu se zadovoljili iz Medine ljudi samo ovim, nego su počeli pripreme. U toku ovih dana stanje časnog poslanika je bilo takvo da je ponekad ostao budan čitavu noć. I slično tome, ashabi su također ostajali budni čitavu noć, spremni sa oružjem da ne bi neprijatelji ih odjedanput napali. U ovim okolnostima, s jedne strane, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je došao u Medinu, počeo je da pravi dogovore i ugovore, sporazume sa plemenima tamo. A da u ugovoru je pisalo da ako takva situacija ćete biti na pomoći muslimanima. S druge strane, Kurejši su se pripremale za rat da napadnu. U druge godine poslije preseljenja iz Mekke u Medinu on je poslao delegaciju sa Abdullah bin Džašom i on je poslao sa njima pismo i dao nalog da poslije 2 dana to pismo bude otvoreno. Poslije 2 dana Hazret Abdullah bin Džaš je otvorio ovo lijepo. Bilo je tamo napisano: ostani u Nahli, saznaj o situaciji Kurejšija i vrati se natrag. Slučajno se godilo tako da u toku ovog vremena mala delegacija Kurejšija prolazila je pored njih iz Sirije sa imetkom koji su imali, prolazili su tuda. Abdullah bin Džaš na ličnu inicijativu ih je napao. Kao rezultat toga, jedan od nevjernika, Amar bin Hađrem, je bio ubijen. I 2 su bili zarobljeni. I muslimani su također ovo vidjeli kao jednu vrstu rata. Kad su ušli u Medinu i obavijestili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem o ovom događaju, on je bio vrlo tužan i ljut. On je rekao: ja vam nisam odobrio da se borite. Slično tome časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odbio je ovaj prijedlog za rat. Čak i Džerid u pogledu sa navodom bin Abaza, Hazret Abdullah bin Džaš i njegovi ashabi, ovu grešku koju su napravili, oni su mjesec Redžep nije započeo i u tim mjesecima zabranjena borba. Oni su razumjeli da je to 3. dan drugog mjeseca, da i Redžep još nije počeo. Emer bin Harmi bio je ubijen od strane muslimana. Idolopoklonici mušrikin podizali su halabuku kako muslimani ne poštuju svetost svetih mjeseca, jer svaka vrsta borbe se prekida. Musliman radijallahu anhu kaže u ovom ajetu Allah spomenuo ovo i rekao je Allah je nezadovoljan s tim da borite s ovim mjesecima i u Allahovim očima ovaj grijeh. Međutim, ovo je još više nezadovoljan. Još gori je način da zaustavite od Božjeg puta i da kršite svetost Mesdžidi Haram, znači Kjabe, i da počinite bilo kakav kriminal ili greško i da jednostavno uklanjate ljude otjerate ljude iz njihovih kuća. Dakle, vi uzimate u obzir jednu stvar, a ne uzimate u obzir kako vi veliki prijestup pravite. Odbijanjem Allaha i njegovog poslanika i kršenjem svetosti Kjabe i da istjerate ljude koji tamo žive. Koliko ste vi onda krivi, kako Allah nezadovoljan sad što vi radite. Kad ste krivi za ove stvari, kako onda uopšte možete podizati optužbe protiv muslimana? Oni su napravili grešku, nepopravljivu grešku, dok ste vi protivnici sve što učinili ste namjerno i sa svrhom. Hadis ima u Buhari
komentar na ovu Hazreti Said bin Abidin Veliullah Šah sahib, pozivajući se na pozitivni ishod Abdullah bin Džašif ovih postupaka, rekao je sljedeće objašnjenje. Da iznošenje, da je svrha s kojom je ova delegacija poslana, oni su bili potpuno uspješni u tome. Kroz ove zatvorenike oni su dobili definitivne informacije o stvarnom stanju Kurejšija u Meki. Ovaj događaj s malom delegacijom bilo je potpuno uslučajan u tom toku njihove misije. Neki ljudi imaju mišljenje da u pogledu ove delegacije da oni su možda htjeli da uzmu ratne pljenove. Ovo nije tačno. Stvarna svrha ove delegacije je bila samo da kroz ovu delegaciju i kroz ove zatvorenike da oni mogu saznati o karavanu Ebu Sufjana i saznaće o planovima ratnim i o definitivne informacije, tačne informacije o Kurejšijama Mekke i njihovim planovima. Ove tajne su zapravo bile otkrivene kroz ove zatvorenike, tako da oni nisu propustili ovu priliku da izaći iz njihovih ruku, da i oni nisu ovaj karavan zarobili samo da bi stekli imetka, nego su bile kao da oni su htjeli da uzmu imetak ove delegacije i da ne sazna ovako važne informacije i da se vrati časnom poslaniku nabavljenog posla. To nije tačno. Hazrat Abdullah bin Džaš je bio vrlo sposoban ashab. On je također bio rođak po ocu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vredan povjerenja, samouvjeren. I časni poslanik je odredio da vodi ovu delegaciju, da bude vođa delegacije. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao o pripremama za rat koji Kurejši napravi, on je počeo svoje pripreme. I to je tajno obavio. Zapisano je da možda su ova iznošenja spomenuta u Bugazi, to jest ove navodi, ovi tradicije, hadisi koji se odnose na rat, spomenuto je da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio zadovoljan sa Abdullah bin Džašom i njegovim ashabima. Ova ljutnja je bila opravdana činjenicom da takva situacija se dogodila i mogla je voditi nečem većim. Nekada neki postupci mogu se koji se vidi kao greška mogu biti blagoslovljen čas od Allaha dželešanu. Neki događaji vode do velikih ishoda. Dakle, bilo je posve moguće da je ova delegacija Abdullah bin Džaša nije bila poslana i da ovaj događaj se nije dogodio i da ta delegacija iz Sirije konačno je stigla u Meku, onda bi Kurejši ne bi otkrili ovu svoju pripremu i onda bi muslimani bile napadnuti i velikim brojem od njih i njihovim oružjem i bilo bi skoro nemoguće za muslimane u toj situaciji da im se odupru. Međutim, rezultat ovih postupaka Abdullah bin Džaš, ohole vođe Kurejša bili su primorani da iznajme 100.000 stražne vojske, otišli su u bitku na Bedru da spasi svoju delegaciju, međutim on nije znao da je njegova sudbina tamo bila zapečačena. S druge strane, također je moguće da ovi ashabi su saznali da su poslani da se bori protiv vrlo snažne i dobro poznate, dobro popularne, sposobne armije. Oni bi uzdržavali se. Dakle, ovo je bilo sa tom svrhom da muslimani saznaju njihove planove. Ovo se u situacijama rata, ovo se naziva nekom vrstom kamuflaži. Da časni poslanik to u tajnosti zadržao da ne bi muslimani uzdržavali se da napadnu. U historiji spomenuto da u ljubav prema Allahu i poslaniku za njih ništa na svijetu nije bilo važno. Jedina potreba i zahtjev koji su imali je da polože na neki način svoje živote na Allahovom putu, da daju živote. Ili možda da budu mu odrezane uši na Allahovom putu. To je bila, odrezali su one prijatelji uši, to je bila njegova odlika.
ono čim bio poznat. Dalje detalje o Hazreti Abdullah bin Džaš i kako su njegove dove bile primljene nalazimo prije nego što je bio ubijen. Da se to dogodilo. Ishab bin Sak Abi Bekaz prenosi od svog oca kako je Hazreti Abdullah bin Džaš u toku dana u bitki na Uhudu rekao: dođite da molimo Allaha. I obojica su počeli moliti Allaha. Prvo je sad molio: o Allahu, kad se sretnem sa neprijateljima sutra, dozvoli mi da se sretnem sa takvom osobom koja je vrlo oštra i uliva strahopoštovanje. Ja se boriti s takvom osobom i savladat ću takvu osobu, da je savladam i da zarobim njegovo oružje. Onda je Hazret Abdullah bin Džaš rekao: amin, da Allah primi tvoje dove. Onda je Abdullah bin Džaš molio Allahu: o Allahu, daj mi da sutra takav pojedinac dođe pred mene koji je vrlo oštra, koji uliva strahopoštovanjem, i daj mi da ga radi tebe savladam i da ga ubijem. Pusti mu da dođe do mene zapravo i da mene ubije, da odsjeće moje uši i nos i da dođem pred tebe i onda me pitaj: o Abdullah, na čijem putu su tvoje nos i uši bile otkinute? I ja ću reći: na tvom putu, Boži, na tvom putu Allahu i putu tvog poslanika. Onda reci u odgovoru da. Sad je rekao: dove Abdullah bin Džaša je bila bolja od moga, jer na kraju ja sam vidio da su njegove uši i njegov nos bili odsječeni, odrezani. Ovo je bio okrutan postupak koji su neprijatelji upuštali se i radili. I ponekad izuzetni, krajnji ekstremni muslimani danas također provode ovakve okrutnosti. Imamo hadis o Hazreti Abdullah da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan kad je slao delegaciju u bitku na Uhud, na mjestu blizu Medine gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem boravio na putu ka Uhudu, i on je preko noći stajao boravio u tom mjestu. Hazreti bin Salma je donio neko pečeno meso koje je časni poslanik jeo. Slično tome još neka druga vrsta hrane donesena, neki i piće koji časni poslanik pio, napitak neki. To je jedna vrsta harire. Onda je osoba uzela posude koje i popio, onda je posuda data Abdullah bin Džaš i on je to do kraja završio. Druga osoba je rekla: da i meni također malo. Znaš li ti šta će se sutra dogoditi? On je rekao Abdullah bin Džaš. Hazret Abdullah bin Džaš je odgovorio: da, ja znam. Sresti se Allah salam Džaša na ovaj način na koji sam ja najeo se sa punim stomakom, to je velika stvar i on je više zadovoljan s tim nego da idem u tu bitku da sam gladan. Ovo je neshvatljivo razmišljanje ashaba da to razmišljaju na ovakav način. Hazret Abdullah bin Džaš i Hazret Hamza bin Mutalib bili su ubijeni istog dana. Hazret Hamza je bio Amidžel Dađa Hazret Abdullah bin Džaš, imao je blizu samo 40 kad je bio ubijen. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio svjedok na njegovom vjenčanju na nikah, jer Hazret Abdullah bin Džaš je imao vrlo dobro i snažno mišljenje o časnom poslaniku. Među svima ashabima časni poslanik od kojih je tražio savjet, je među njima jedan bio Abdullah bin Džaš. Dakle, časni poslanik, on imaju visoko mišljenje. Jedno iznošenje spominje sestru Abdullah bin Džaš. Spomenuto je u historiji da u bitci na Uhudu vidimo kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa velikom hrabrošću i visokim moralnim standardima, kako je pokazivao i ljubav
I naklonost mi vidimo u stanju ovog rata kakav je uzvišeni položaj morala i ponašanja imao. Također vidimo pokazivanje izuzetnih žrtvovanja ashaba. Ovaj prenosilac kaže, kad je prema kraju bitke vraćao se u Medinu, jedna žena iz Medine je plakala i neko je bio ubijen i onda upravo su stigli do okoline Medine, blizu Medine. Jedan je bila sestra Abdullah bin Džaša. Trojica njegovi bliski rodbini su ubijeni u bitci. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je vidio ovu ženu rekao je: vi treba da žališ ove koji su tebi bliski, koji su ubijeni. Ovo je metafora iz arapskog jezika koja znači: ja sam došao da ti kažem da su tvoji dragi ubijeni. Ova žena je rekla: o Božji poslaniče, kojeg mrtvog treba da žalim? On je rekao: tvoj amidža el dajđa Hamza je ubijen. Zainab je rekao: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Onda je on rekao da Allah dželešanu uzdigne njegov položaj. On je umro na izvanredan način. Onda je rekao: žali još jednog svog rođaka. Ona je rekla: o Božji poslaniče, koga treba da žalim? Časni poslanik je rekao: tvog brata Abdullah bin Džaša, on je također bio ubijen. Zainab je rekla: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Je rekla: alhamdulillah, sva hvala pripada Allah, on je umro na izvanredan način. Onda je rekao: Zainab, žali još jednog svog umrlog. Ona je rekla: ja Resulullah, o Božji poslaniče, koga treba da žalim? On je rekao: svoga muža, tvoj muž je također ubijen. Na ovo je Zainab, njene oči su počele plakati i liti suze i počela je žaliti. Govoreći ovo, časni poslanik je rekao: vidi kakvu blisku vezu žena je ima sa svojim mužem. Kada sam ja spomenuo njenog dađilamiđa, ona je rekla: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kad sam rekao da njen brat bio ubijen, ona je rekla: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Međutim, kad sam spomenuo njenog muža da je bio ubijen, onda je rekla kako je to tužno i nije mogla zaustaviti svoje suze i postala je vrlo zabrinuta. Onda je časni poslanik rekao: u takvo vrijeme osoba zaboravi krvnu vezu, ali spominje svog muža koji je bio ubijen. Poslije ovoga on je pitao Zainab: ti si čula o smrti svoga muža? Ona je rekla: o, kako je to tužno. Ona je rekla: ja se sjećam njegove djece i brinem se ko će voditi brigu o njima. Meni su na pameti njegova djeca. Zapamtite ovdje da kad dragi muž umri, žena se njega sjeća. Ona je bila zabrinuta također u njegovoj djeci. I ovo je također pouka za očeve danas i također za žene, odnosno majke. Treba da postanete muževi koji su dragi i voljeni. I majke trebaju postati majke koji se brinu o svojoj djeci, koji su zabrinuti o svojoj djeci. Da postanete dragi muževi, treba da ispunite dužnosti prava svojih žena i djece. Ja primam puno prigovora danas iz familija, iz kućanstva, od kućana. Onda, kako je prelijepo časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Zainab: ja molim Allaha dželešanuhu da on također stvori takvu osobu koja je bolja od tvog muža i povede brigu o tvojoj djeci. Rezultat ove dove časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Zainab, da Allah bude zadovoljan sa njom, oženila se sa Hazreti Talhom, udala se za Hazreti Talhu i oni su također imali djecu. Spomenuto je u historiji da je Hazreti Talha sa svojim sinom Muhammedom
nije volio svog novog sina kao što je volio djecu Zejneb od prvog muža. I kažu da niko nije volio ovu djecu više nego što je Talha, i to je sve kao rezultat dova časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Ka'b bin Zeid, da Allah bude zadovoljan sa njim. Njegovo ime je bilo Ka'b bin Zeid Malik. On je bio iz plemena Benu Nadžar. Hazret Ka'b je bio u bitci na Bedru i bio je kasnije ubijen. Kažu da je pogođen bio strelom neprijatelja. Ovo je bilo mjesto gdje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao 70 ashaba kao delegaciju. Mnogi od njih su bili hafizi Kur'ana, zapamtili su na pamet cijeli Kur'an i svi su bili ubijeni na tom mjestu. Samo jedan koji nije bio ubijen je ovaj ashab o kojem govorim, to je Hazret Ka'b. Razlog da je on preživio ovaj događaj je zato što je popeo se na brdo i prema nekim hadisma kad su ovi nevjernici napali vjernike, ubili su ih i protivnici su mislili da je on bio ubijen. Međutim, u to vrijeme je on još bio živ i vratio se. Vratio se u Medinu. I povratio se u normalno zdravlje. Treći spomenuti Hazreti Salih, ashab, njegovo ime je bilo Salih. I njegov epitet je bio Šukurat i potom je bio poznat Hazreti Salih Šukran. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je volio da ga koristi za neko služenje. On ga je ukupio te osobe i neko je rekao da Hazret Abdullah bin Auf bio dat časnom poslaniku, međutim u izvršenju kaže da je on bio prodan. Hazret Salih Šukran je bio u bitci na Bedru, zato što nije u to vrijeme bio slobodan, zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ga ostavio. Časni poslanik ga je dao mu je dužnost da vodi računa o onima koji su bili zarobljeni. I osoba koja je određena za ovu dužnost, zato što nije bio slobodan, nije mu također dat udio u ratnom plijenu, međutim, zato što je bio nadgledao ove koji su bili zarobljeni, dobio veći udio nego drugi. I kao rezultat ovoga časa poslanik ga oslobodio. Hazreti Džafir rekao ovako Hazreti Šukran je bio među onim ljudima koji su uvijek bili s časnim poslanikom sallallahu. Hazreti Šukran je imao ovu čast i blagoslov da je također uzeo učešće u gusulu i znao je časnog poslanika, to jest pomogao je da se časni poslanik okupa kad je umro i pomogao je da se časni poslanik stavi u grob. Hazreti Ali, Hazreti Abbas, Hazreti Kusum bin Abbas i Hazreti Šukran i Hazreti Os bin Havri, svi su sišli u grob da spuste časnog poslanika. Hazreti Šukran lično je rekao ovo sljedeće: ja se kunim Allahom da sam ja ušao u ovaj grob i stavio sam posebno pokrivač pod časnog poslanika, neki materijal, i on kaže da je to bilo vlažan komad platna. Ovo je bio platno koji je koristio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Hazret Šukran je spomenuo i rekao, meni se nije svidjela činjenica da što je ovo časni poslanik koristio, je časni poslanik je ovo nosio, koristio i nosio, odjevao se u ovo.
kao nosio kao odjeću pokrivost. Prilikom prilike u raznim bitkama Hazret Šukuran bio određen da se brine o svim zarobljenicima i o onima koji su bili zarobljeni i zatvorenicima. On bio vrijedan povjerenja na ovaj način i vodio je brigu o svojoj dužnosti s velikom željom. U jednom hadisu je spomenuto da je Hazreti Omer sa sinom koji Abdullah bin Šukuran poslali ga na određeno mjesto i spomenuto je. On je rekao, ja šaljem sina Abdullah bin Šukuran koji je bio oslobođen Iram časnog poslanika vama, tako je rekao tim ljudima kojima je ga slao. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postupao prema njemu kao otac. Ovaj je bio taj položaj koji je Islam dao robovima. Oni ne samo da su bili oslobođeni, nego su zapravo njihovi kao djeci date su veliko mi pokazano poštovanje. Spomenuto u jednom hadisu da je Hazret Šukuran imao kuću u Medini i također u Basričnim se. U toku kalifata Hazreti Omera on je umro. Sljedeći koji je spomenut je Hazreti Malik bin Ušim. On je bio iz plemena Benuvarom. Imao jednu kćerku također. Njeno ime je bila Roja. Bila je jedna između učenika i prepirka da Hazreti Malik ima učešće u nekoj bitci ili ne. Prema nekim učenjacima on jeste bi učestvovao u toj bitci. Međutim, neki vode debatu, razgovor o tome. Hazreti Malik učestvovao na Bedru, Uhudu i još jednoj bitci i ostao je blizak časnom poslaniku. Sehil bin Amar, koji je bio među poglavicama Kurejšija, uzeo je učestvo među mušikinima, koje je Malik zarobio i učinio zatvorenicima. U hadisima se nalazi da je Amir bin Sad sa svojim ocem Sad bin Waqqas prenosi da je na dan u bitke na Bedru, kao ja sam izbacio strelu koja je ubila neprijatelja. Ja sam vidio da je Hazreti Malik zgrabio kosu ovog neprijatelja i rekao, ovo je moj zatvorenik. Ja sam ispalio strelu, Hazreti Malik je rekao, on je moj zatvorenik i ja sam ga zarobio. Obodvojca su onda otišli časnom poslaniku i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saslušao obojicu. I ostavi Hazreti Malika. Hazreti Malik je vrlo glasno rekao da nađe gdje je ili pobjegao. U ovoj prilici časni poslanik je rekao, gdje god ga nađeš, trebaš ga ubiti. Znači, tog zatvorenika, vjerovatno, i on je došao u stanju rata da se bori protiv muslimana, bio je zatvorenik i pobjegao je, postojala je opasnost da je to bila ratna situacija i ratne okolnosti. Bilo kako bilo, bilo je više prilike da će taj preživjeti, tako da su našli ovog zatvorenika, zarobljenika. Kad su ga našli, časni poslanik ga onda nije ubio. Da su ga našli među drugim ashabima, bio bi ubijen. Međutim, pošto ga časni poslanik našao, on ga nije ubio. Ovo je bio primjer časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je bio njegov odgovor onim nepravednim ljudima koji iznose optuže protiv poslanika da bi okrutan i da je prolijevao krv. Čak i kad je za nekoga dao naredbu treba da bude ubijen, međutim, kad je u njegovom vlastitom primjeru, on ipak nije ubio tu osobu kad je on našao. U jednom hadisu je rečeno da je Suhejl našao među mušicima, časni poslanik ga je tamo našao.
tako da su ga zarobili i njegove ruke su bile povezane. Spomenute u Sahih Buhari knjizi hadisa da je Hazreti Malik, koji je bio među onim ansarima, ashabima časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji su učestvovali u bitci na Bedru, onda je došao poslaniku i rekao: o Božji poslaniče, ja sam sada slab, ja vodim svoje ljude u namazu pored rijeke, ja ih ne mogu predvoditi u namaz. O Božji poslaniče, moja želja je da ti dođeš k meni i da ti vodiš namaz u mojoj kući, ja ću je učiniti džamijom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ako Bog da, ja ću doći. On je rekao da je časni poslanik Hazreti Ebu Bekr, da Allah bude zadovoljan s njim, ujutro, kad se sunce diglo, kaže, oni su došli meni jednog dana i časni poslanik je tražio odobrenje da uđe, ja sam mu dao odobrenje. Kad je ušao u kuću, on nije sjeo, zapravo je rekao: gdje želiš mene da obavim namaz u kući? Ja sam pokazao u jedan ćošak. Ja želim da ti tamo obaviš namaz i vodiš namaz. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao radi namaza i rekao Allahu ekber i tamo je stajao i onda smo mi formirali linije i on je klanjao 2 rekata i predao salam. Ovaj prenosilac dalje kaže: onda je napravljena određena hrana sa mesom i brašnom i dato je časnom poslaniku. Međutim, on ih je zaustavio. Mi smo pripremili ovu hranu za njega i prenosilac kaže: bilo je drugih ljudi iz onih okolnih oblasti, bile su u kući prisutni. Onda je rekao Malik bin Dukšan, gdje je on? Među njima neko je rekao: on je licemjer. On ne voli Allaha i njegovog poslanika. Možda su to rekli zato što on nije došao. Časni poslanik je rekao: nemojte tako govoriti. Zar ne vidite da on izgovara la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah? On zaslužuje da voli Allaha i Allahovo zadovoljstvo. Onaj ko ovo kaže Allah, a oni su rekli Allah i njegov poslanik znaju bolje. Onda je on rekao: mi vidimo njegov interes je sličan kao interes licemjera. Sličan interes licemjera. Možda zato što je on želio da licemjer dođe bliže islamu. Časni poslanik je rekao: Allah si sigurno učinio da vatra bude zabranjena onome ko kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah pod uvjetom da on želi Allahovo zadovoljstvo. Ovo je također odgovor onim takozvanim učenjacima koji idu okolo i izgovaraju ove fetve protiv muslimana, pogotovo protiv Ahmedi muslimana. Ove fatve, ove izreke i odluke ovih školara, učenjaka uništavaju mir u muslimanskim zemljama. Sada u Pakistanu ima neki plan labejke Resulullah, o Allahov poslaniče, mi čujemo tebe. Ovo je labejk. Ovo je poziv časnog poslanika. God kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, nikada nemojte reći da on nije musliman. Allah dželešanu je učinio da vatra je zabranjena za takvu osobu koja ovo izgovara pod uvjetom da želi Allahovo zadovoljstvo. Vi ljudi kažete, vi to ne govorite sa tom namjerom. Znate kad je časni poslanik rekao šta je rekao u tom slučaju, da nas Allah zaštiti od ovih ljudi. U jednom hadisu rečeno da je Hazreti Malik rekao časnom poslaniku, da je Hazreti Malik, drugi Malik, da je on licemjer. Na to je časni poslanik rekao: zar on ne proglašava la ilaha illallah? Iqbal je rekao da zaista on izgovara, ali nema svjedoka ovome. Na to je rekao: zar on ne klanja namaz, ne volja namaz? Ova osoba je rekao: jeste, on klanja, međutim njegove namazi nisu iskreni, valjda. Možda ljudi u to vrijeme su također imali sličnu grubost prema hodžama kao danas.
na govor ovih ljudi časni poslanik je rekao: ne treba da stvaraju mišljenje na ovaj način, jer niko ne zna stanje srca, s kakvom namjerom neko nešto izgovara. Časni poslanik je rekao: Allah je zabranio da stvaramo ovakva mišljenja, i da Allah ne zna šta je u čim srcima. Dok danas hođe, oni izdaju neke kao potvrde, kao da oni znaju šta je u srcima ljudi. Iako je Allah dželešanu zabranio ovo i rekao časnom poslaniku, zabranio i njemu i dalje da zabrani. Hazreti, drugi prenosač prenosi da Hazreti Malik bin Našim, iako su o njemu loše stvari rečene pred časnim poslanikom, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nemojte govoriti ove stvari o mom ashabu. Nemojte tako govoriti. Po povratku iz bitke na Kubuk, Hazreti Eban je rekao i ima objav o Mešidi Teran. Hazreti Malik bin Dršum i drugi ashab su bili pozvani i dati im nalog da idu u Mešid Halal. Malik i ashab otišli su stigli tamo, jer to bilo njegovo pleme, i Hazret Malik je rekao Hazret Manu, koji je išao sa njim: daj mi neko vrijeme da donesem vatri od kuće, i donio je neko suhog drveća i otišli su obdvojicom Mešid Harar, i prema jednom hadisu, to je između Akšama i Jacije, oni su zapalili vatru kod ove džamije koji su licemjeri podigli da bi uznemiravali muslimane i stvarali razlog. Ne smijete misliti loše o ashabima. Neki ljudi misle da su možda ovi ljudi bili na pogrešnom putu, do te mjere da ovaj ashab je nazvan munafikom pokretom. Međutim, kasnije isti taj ashab je bio taj koji je bio odgovoran da uništi centar licemjera. I to je Allahova bila volja da se ovo dogodi, i Allah dželešanu je uzdigao položaj uvijek ashaba, da Allah dželešanu sposobi nas da popravimo se vlastito stanje i položaj i da odgovorimo na poziv Allahove, i do koje mjere da vidimo do koje mjere ispunjavamo Allahove naredbe. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله